Dobro večer, emisija iz pravog ugla na javnom servisu Uživo. Večera ćemo razgovarati o rezultatima rada Agencije za sprečavanje korupcije u kontekstu novog izvještaja o napretku Evropske komisije za Crnu Goru koji je objavljen 17. aprila. Zbog toga je naša gošća večeras, članica Savjeta Agencije za sprečavanje korupcije, Vanja Ćalović-Marković. Dobro večer. Dobro večer. I dobrodošli. Istovremeno izvršna direktorka nevladine organizacije MANS. Vanja, kažite nam... Ovako, kad je objavljen izvještaj, ono što je možda bila glavna neka ocjena u javnosti je da je Crna Gora i dalje ostala lider u regionu kad je riječ o reformama na putu ka Evropskoj uniji i da ima nekih stvari generalno koje daju pozitivnu ocjenu i pozitivan utisak generalno, ali da ima i onih stvari koje nisu zaslužile ocjenu na neku veću ocjenu za napredak ili tamo gdje je napredak ograničen. Kakav je vaš stav generalni o izvještaju, da sad ne ulazimo u detalje, ćemo kad sjednemo ovamo i zakrenuti o nekim stvarima koje su direktno vezane sa agencijom? Mislim da je izvještaj suštinski jedan dokument koji je vrlo kritičan kada je u pitanju njegov tekst, ali koji ima političke zaključke. Dakle, Evropska komisija kada odlučuje o Crnoj Gori, ona odlučuje i se gledava u kontekstu regiona. I vrlo teško u odnosu na probleme koje ima Bosna ili u odnosu na probleme koje ima Kosovo mogu da zaista dođu do izražaja oni problemi koje ima Crna Gora, jer posmatrano iz Brisela stabilnost je važnija od demokratije i od borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala. Takođe, ono što Evropska komisija uvijek mora da vaga je da ne bude previše kritična, da zemlja ne bi izašla iz procesa evropskih integracija, a mi smo nekoliko puta u posljednje vrijeme slušali izjave visokih državnih zvaničnika o tome da Crna Gora možda ima neku alternativu i može tražiti neki drugi put. Tako da mislim da je sve to rezultat političkim zaključcima o tome izvještaju koji daju Crnu Goru u kontekstu regiona, ali koji su vrlo detaljni i vrlo kritični kada se uđe u sam sadržaj samog dokumenta. Ali to naravno ne znači, kako je poručivao i Johannes Hahn, da će biti progledano kroz prste bilo koje zemlje, pa ni Crne Gori. Ne očekujem da će nam suštinski biti progledano kroz prste zato što se Evropska komisija dosta toga naučila na primjeru Bugarske, Rumunije, pa evo vidimo i Hrvatske, uvela je monitoring nakon pristupanja Evropskoj uniji i u tom smislu ne vjerujem da ćemo moći bez nekih ozbiljnijih i konkretnijih rezultata kad je u pitanju organizovani kriminal i korupcija da uđemo u EU. Ako ne zbog nas, ono zbog Evropske unije, jer primjer radi, evo i u posljednjem izvještaju Evropske komisije stoji da Crna Gora istrajava, odnosno uporna je sa švercom cigareta koje se odvijaju kroz Luku Bar i koje se uvoze u Evropsku uniju. Dakle, Evropska unija ima interes da zaštiti svoje granice, svoj sistem od organizovanog kriminala i u tom smislu ja očekujem da će bar iz tog razloga biti stroga kad je u pitanju ulazak Crne Gore. U svakom slučaju svima nema interesu da uđemo u Evropsku uniju i sad jedna mala, hajde da kažem, digresija u odnosu na ovu priču koju smo sada započeli. Evropska unija, ali i mnoge državne institucije u Crnoj Gori vole statistiku, pa ću ja, evo, na početku malčice da se bavim statistikom. Emisija iz pravog ugla do sada, od kad je počela da se emituje na javnom servisu, otprilike se emitovala nekih 13 mjeseci. To je nešto malo manje od 60 emisija. U tih 60 emisije je bilo 5 ljudi koji su čelnici nevladinog sektora u Crnoj Gori. I evo, vi ste sada 6. Dakle, od 60-ak to je 6 emisija ukupno. Pri tome, za večerašnju emisiju, ja se nadam da mi nećete zamjeriti, ali mislim da je to u javnom interesu da kažemo što se dešavalo, evo recimo, kad je riječ o gostovanju u večerašnjoj emisiji, da su bili pozvani upravo iz konteksta izvještaja o napretku Evropske komisije za Crnu Goru i ministar kulture, gospodin Aleksandar Bogdanović, i potpredsjednik vlade, ministar pravde, Zoran Pažin, i direktor Agencije za sprečavanje korupcije, gospodin Sreten Radonjić. Čak kada je gospodin Radonjić odbio da gostuje u večerašnjoj emisiji, to nije naravno bilo prvi put ni za koga od ovih gostiju. Ja sam onda čak rekla, eto, može bilo ko za koga agencija procijeni da može da gostuje u emisiji. Tu nije bilo od pozitivnog odgovora, uz objašnjenje da se već o cjelokupnom izvještaju, uključujući i one ocjene koje se odnose na agenciju, već priča u emisiji Replika koja je bila prije 2 dana i da je to sasvim dovoljno. Dakle, eto, možda neki vaš komentar s obzirom na to da se vrlo često dešava da državni zvaničnici iz raznih razloga, naravno, ja neću ulaziti u to da li su opravdani ili neopravdani, uglavnom nemaju vremena i ne mogu doći u emisiju, pa eto, onda je i prilika za od ovih 60 emisija da 5, odnosno 6 puta gostuju i predstavnici nevladinog sektora. Ja mislim da je to očigledan jedan pokazatelj da ova vlada nije spremna da snosi odgovornost pred građanima i da ima mnogo toga da krije. Dakle, samo oni koji neće da dođu javno da pričaju, samo to rade ljudi koji imaju nešto da sakriju i koji ne žele da se određenim temama javno pred građanima razgovara. I to je nešto što je kontinuitet njihovog postupanja,
samo kad je u pitanju gostovanje u vašim emisijama i uopšte na javnom servisu, nego i kada je u pitanju gostovanje u drugim medijima, ali i kada je u pitanju objavljivanje dokumentacije i podataka. Mi imamo sada situaciju da se može doći do mnogo manje dokumenata nego prije samo 2 ili 3 godine, dakle prije stupanja na vlast gospodina Duška Markovića na čelu vlade. Tu je jedna očigledna tendencija da se što više dokumenata koji su ranije korišćeni za otkrivanje korupcije sakriju od javnosti i proglase tajnama, iako Evropska komisija u izvještaju eksplicitno kaže da dokumentacija, pogotovo ona koja bi mogla otkriti korupciju, mora da bude dostupna javnosti. Dakle, to je njihov koncept odnose prema javnosti. Prvo, jedan očigledan nedostatak odgovornosti prema javnosti i drugo, potrebe da se sakriju razni mutni poslovi o kojima se očigledno odlučuje iza zatvorenih vrata. Možda nemaju dovoljno vremena, možda se bave. Moraju imati dovoljno vremena da javnost upoznaju se tim što rade i kako odlučuju naše ime. Hvala vam. Ovo je dovoljno za početak. O svemu ćemo opširnije za koji trenutak. Na šta misliš kada kažemo desetka? Na čuveni skok sa 10 metara? 10 upola? Uspomene sa svih putovanja? Desetku u indeksu? Ili go naše desetke u waterpolu? Mi mislimo na prepaid za desetku, uz koji dobijaš čak 10 poklona tokom 10 nedilja. Preuzmi moj Telenor aplikaciju i po prvi put svaki dan ogrebi voucher u aplikaciji u potrazi za poklonima, a uz novi prepaid broj dobijaš i bonus u narednih 7 dana. Telenor, razlika je u mreži. Emisija Iz pravog ugla, uživo na javnom servisu, naša večerašnja gošća je Vanja Ćalović-Marković, članica Savjeta Agencije za sprječavanje korupcije. Gospođo Ćalović-Marković, kažite mi ovako, možda bi vremen u stvari bilo da zbog građana i građanke koji gledaju ovu emisiju da kažem par ocjena iz samog izvještaja Europske komisije koji se odnose na Agenciju za sprječavanje korupcije i gdje se kaže... Zapravo više puta se pominje problem političkog uticaja na crnogorske institucije, ističe da opšta javnost Agenciju za sprečavanje korupcije i dalje ne smatra dovoljno nezavisnom, čiji je zapravo kredibilitet ključan za put Crne Gore ka Evropskoj uniji i citiram, zbog ličnih veza između njenog menadžmenta i političke elite opstaju optužbe o političkoj instrumentalizaciji. Da bi se ojačalo povjerenje javnosti, agencije treba dopustiti da radi nezavisno od bilo kakvog političkog uticaja. Njen menadžment i kadar trebalo bi da osigura maksimalnu transparentnost, integritet, nepristrasnost i odgovornost. Eto, to su, čini mi se, najznačajnije ocjene iz samog izvještaja o napretku. I vi ste negdje skoro izjavili da očekujete smjenu čelnog čovjeka Agencije za sprječavanje korupcije. Hoćete mi reći, osim ovih ocjena, koji su to još neki razlozi koji su vas opredijelili da zaista očekujete pritisak međunarodne zajednice i eventualnu smjenu ili ostavku, već ne znam, neki način odlaska sa čela agencije? To su dvije ključne nadležnosti agencije u kojima nemamo nikakvih ozbiljnih rezultata. Znači, prva je pitanje finansiranja političkih partija, a druga konflikt interesa, odnosno nezakonitog bogaćenja javnih funkcionera. Znači, iz Evropske komisije ukazuju i na političku instrumentalizaciju Agencije za sprečavanje korupcije u slučaju, recimo, razrešavanja članova Savjeta radio televizije Crne Gore. Što to konkretno znači? Zbog građana i građanke? To konkretno znači da je ta agencija pod političkom kontrolom, njen direktor je u rođačkim vezama sa premijerom gospodinom Markovićem i ta agencija donosi očigledno političke odluke kako bi pomogla Demokratskoj partiji socijaliste da očisti Savjet radio televizije Crne Gore od ljudi koje ne kontroliše i da uspostavi naravno novi menadžment i ponovnu kontrolu nad radio televizijom. To je i razlog zašto ih Evropska komisija vrlo oštro kritikuje. Čak kaže da kada su u pitanju te konkretne odluke agencije, da su one bile neosnovane, da one nisu bile adekvatno obrazložene i da bi njih trebalo ponovo razmotriti. Mi smo čak imali situaciju gdje su i čelni visoki predstavnici Evropske komisije ovdje u Crnoj Gori to javno saopštavali kada je u pitanju Savjet radio televizije Crne Gore. Ali bez obzira na to, agencija je ipak u tome istrajavala. Sa druge strane, kada je u pitanju borba protiv zaista ozbiljnog konflikta interesa, odnosno nezakonitog bogaćenja javnih funkcionera, tu su rezultati suštinski ravni nuli. Dakle, postoji neka statistika kojom oni pokušavaju da sakriju činjenice, ali suštinski ne postoji ni jedan javni funkcioner kod koga su oni utvrdili da ima neko
neko bogatstvo koje ne može da objasni svojim zvaničnim prihodima i imovinom. Iako agencija ima eksplicitnu zakonu navedenu nadležnost da ukoliko postoje određena imovina koja se ne može objasniti zvaničnim prihodima, da se pozabavi istragom tog funkcionera. I agencija je to formalno, zvanično radila čak nekoliko puta, međutim, nikada do sada nije našla ni jedan jedini slučaj takvog funkcionera, a ovamo je instant odlučivala u jednom neviđeno efikasnom postupku u slučaju dvojice članova savjeta, konkretno gospodina Đurovića i gospodina Nikole Vukčevića. Dobro. Oko političkih partija također, znači nema rezultata, ali pretpostavljam da ćemo tome pričati. Vratit ćemo se čak i na ovaj, naravno, konflikt interesa i na neosnovano bogaćenje i način na koji agencija radi, kako to javnost percipira, zašto je to značajno i tako dalje. Međutim, htjela bih još ovo da vas pitam. Dakle, ove ocjene o političkom uticaju, ne samo za agenciju, ali sad nam je ona u fokusu, nego i za neke druge državne organe i institucije, nisu prvi put u izvještaju Evropske komisije. One se ponavljaju. I da li negdje samo to ponavljanje bez nekih, da kažem, konkretnih mjera s druge strane, mada oni negdje sugerišu dio nekih mjera, ali možda nama nisu dovoljno konkretne, a s druge strane možemo da čujemo često na okruglim stolovima od strane međunarodnih zvaničnika da je Agencija za sprečavanje korupcije nova i da joj treba vremena, pretpostavljam da ste i vi to puno puta čuli. Što to zapravo znači? Da međunarodna zajednica, odnosno Europska komisija, još uvijek ostavlja vremena Agenciji da djeluje djelotvorno ili je sada već, da kažemo, krizna situacija kada će se neki koraci morati preduzeti? Ja inače mislim da kad je u pitanju agencija da je imala zaista dovoljno vremena da u ove dvije godine pokaže rezultate. I mislim da je komisija, Evropska komisija tu vrlo kritična i konkretna kada su u pitanju nedostatak tih rezultata i po pitanju finansiranja političkih partija, gdje traži da se konačno dođe do nekih rezultata vezano za zloupotrebu državnih fondova u predizbornom periodu, što je jedno od važnih nadležnosti agencije. I kad je u pitanju konflikt interesa, također Evropska komisija govori i o politizaciji pravosuđa, o politizaciji državne uprave, o političkim uticajima na tužilaštvo, u slučajevima koji su politički osjetljivi i tako dalje. Znači, govori o jednoj sveopštoj politizaciji. Međutim, vrlo je teško u zemlji u kojoj su institucije zarobljene i pod kontrolom su jedne političke strukture naći neko rešenje koje zaista može da bude realno. Dakle, šta bi sada značilo da komisija kaže sad rasformirajte agenciju, ponovo napravite novu instituciju. Ponovo bi potrošili godine dok opremimo tu instituciju, zaposlimo kadrove, obučimo ih i tako dalje i na kraju opet ne bismo bili ništa. Znači, imamo agenciju koju imamo. Problem u agenciji, prvi i osnovni problem u agenciji je ko je na njenom čelu. Jer ta osoba, sve da je najstručnija na svijetu, najpoštenija, najkorektnija i tako dalje, zbog prirode svoga posla, odnosno prirode svojih privatnih veza sa potpredsjednikom najveće političke partije u Crnoj Gori, predsjednikom vlade, on ne može da bude nepristrasan. Čak i kada bi bio nepristrasan da živimo recimo u nekoj Švedskoj, javnost ne može da ima utisak o tome da je to zaista nepristrasno jer on odlučuje nekome sa kim je u rođačkim vezama. Ne samo to. Mi smo vidjeli u slučaju direktora agencije da se on nije ni potrudio da bude nezavisan i nepristrasan. On je eksplicitno tvrdio nešto što je neverovatno i nezamislivo. Znači da je Demokratska partija socijalista najčistija politička partija, da tu nema nikakvih problema. A evo mi ponovo vidimo iz Evropske komisije, evo to ne govori samo nevladin sektor, iz Evropske komisije ponovo se pominje pitanje afere Snimak, pitanje zloupotrebe državnih fondova i sl. Dakle, ja očekujem da je međunarodna zajednica do sada vrlo jasno spoznala da agencija sa takvim direktorom na njenom čelu neće dati rezultate, da je to jedan ogromni konflikt interesa koji onemogućava ostatak agencije da bilo što ozbiljno radi i očekujem da će se vrlo brzo ispostaviti zahtjevi da direktor bude uklonjen sa toga mjesta, bilo da podnese ostavku, bilo da ga smijeni savjet. Naravno i dalje ostajemo u toj priči, ali samo bih nešto što je to možda aktuelno upravo juče i danas. Ono što je obilježilo negdje političku scenu u Crnoj Gori i između ostalih događaja i to da ste vi juče održali jedan pres, jednu konferenciju za medije, gdje ste saopštili da Agencija za zaštitu ličnih podataka i slobodan pristup informacijama pod političkim pritiskom, ja vas citiram, je zabranila dakle, da NVO izvrše uvid u informacije o finansiranju političkih kampanja i partija, a pri tome da su iz budžeta za 2016. i 2017. godinu dobili negdje nešto preko 14 miliona eura i da od tih 14 miliona eura 88% je nešto što je iz dakle, javnih tih financija. Vi ste objasnili to. Međutim, zbog naših građana i građanki, danas je bilo i drugih reakcija, doći ćemo do njih. Možete li mi samo reći
Šta to konkretno znači kada je riječ o provjeri novca koji građani Crne Gore i građanke, odnosno oni koji pune budžet, daju političkim partijama? Šta to znači? Da li ti građani i građanke mogu da imaju potpuni, apsolutni uvid u to kako su te političke partije trošile taj novac? Ne, apsolutno ne mogu da imaju puni uvid u to kako su političke partije trošile novac. Mogu da imaju uvid samo u zvanične izvještaje koje podnose političke partije u kojima napišu koliko su oni potrošili, ali ne mogu da vide ni račune, ni cijene po kojima su plaćali, ni od koga su nabavljali, ni to bilo koju drugu detaljniju informaciju o njihovim financijama, kada su te fakture plaćene, da li su zaista i plaćene ili nikada nisu plaćene, što bi značilo da ih je neko suštinski donirao. Dakle, jedino što mogu da vide je po jedan dokument po partiji u kome partije napišu koliko su sumarno potrošili po određenim kategorijama. Ništa više od toga. Mi smo u jednom periodu mogli da dođemo do tih podataka. Došlo je do promjene zapravo prakse, to ste juče... Do dramatične promjene prakse, znači potpunog jednog zaokreta. Agencije za slobodan pristup informacijama. Znači, mi smo podnosili zahtjeve za informacijama svih političkim partijama i tražili smo da će nam ugovori račun za troškove za parlamentarne izbore 2016. Tražili da vidimo kako ste potrošili novac. Tako je. Godinu i pol dana mi nismo mogli da dođemo do tih podataka. Mi smo podnosili žalbe Agenciji za slobodan pristup informacijama protiv svih političkih partija. I Agencija za slobodan pristup informacijama je donijela 152 odluke kojima je rekla da partije moraju da nam daju informacije koje smo tražili. Nakon toga, agencija godinu dana, dakle od nekog marta 2017. godine pa do skoro, ne donosi ni jednu jedinu odluku, iako je rok za odlučivanje po žalbi 15 dana. Ona godinu dana ne odluči kad su u pitanju političke partije, ni u jednom slučaju. I onda, dan nakon predsjedničkih izbora, a dva dana nakon što je specijalno tužilaštvo pokrenulo istragu vezanu za donacije Demokratske partije socijalista, koju smo mi otkrili, upravo zahvaljujući podacima, odnosno dokumentaciji do koje smo došli preko Zakona o slobodnom pristupu informacijama, dakle dva dana nakon otvaranja te istrage, agencija dramatično mijenja praksu i sad odjednom kaže da partije nisu obavezne da daju podatke o financijama. A zakon kaže da oni koji se finansiraju, sva pravna lica koja se finansiraju iz državnog budžeta, moraju da daju informacije o tome kako troše novac građana. Kad su u pitanju partije, na nivou svih partija koje su parlamentarne, 88% ukupnih njihovih fondova ili 14,3 miliona eura dolazi iz našeg budžeta, iz budžeta koji punimo mi. Dakle, to je razlog zašto oni moraju da podnesu račun. Ja bih se osvrnula na današnju izjavu premijera Markovića koji je naveo da nisu tačne tvrdnje Mansa, da nevladine organizacije neće imati pristup finansiranju političkih partija. Ovo su dakle izvještaje iz medija. Upitan da li smatra da bi izvještaj o finansiranju DPS-a i ostalih partija trebalo da bude dostupan civilnom sektoru, Marković je kazao da su svi oni dostupni. I sad ide jedan citat. DPS je prva objavila svoj izvještaj. Da li je neko zadovoljan tim izvještajem, to je irelevantno. Vidjet ćemo šta će reći državna revizorska institucija u kontroli poslovanja političkih stranaka. Dajte da ostavimo galamu, praksu stvaranja afera i sumnjičenja, poručuje premijer Marković. Dakle, evo, ajde da krenemo od ovoga. Da li su ovi izvještaji, kako je rekao premijer Marković, dostupni na sajtu? Ja sam danas ušla također na sajt agencije i zaista se taj izvještaj može naći, to jeste apsolutno istina. Da li se iz tih izvještaja koji su objavljeni na sajtu gospođe Čalović-Marković mogu vidjeti podaci na koji način su te partije trošile novac, da li su tu fakture, da li su tu izvještaj, sve ovo o čemu ste vi pričali? Ja to nisam vidjela, možda ste vi to negdje našli. Ne, apsolutno. Znači, na sajtu se nalazi samo po jedan dokument po partiji, po izbornoj kampanji, gdje se kaže ono što je partija odlučila da saopšti javnosti u smislu koliko je potrošila novca. Oni ne daju niti fakture, niti ugovore, niti vi odatle možete da vidite po kojim cijenama su oni recimo plaćali medijsko oglašavanje ili bilo šta slično, gdje se po definiciji najlakše mogu sakriti skrivene donacije. Odnosno, ne prijaviti suštinski nešto što bi moralo da bude plaćeno i prijavljeno. Kada je u pitanju ta izjava gospodina Markovića, ja mislim da je ona zaista vrlo licemjerna zbog toga što on kao premijer na prvom mjestu bi morao da obezbijedi odgovornost prema građanima i trebao bi da ima interes da građani i javnost imaju punu informaciju o tome kako se bilo ko finansira iz državnog budžeta, jer on odgovara za taj državni budžet javnosti. A pogotovo kako se finansira njegova politička partija, osim ukoliko ima nešto da krije. Dakle, govorimo o partiji koja je za poslednje dvije godine zvanično iz budžeta dobila 5,7 miliona eura, pa novca ovih građana. I
ono što bi ta politička partija imala obavezu da uradi je svakako da objavi računa o tome na koji način i kako je trošila taj novac. Gospodine Marković, mislite da je dovoljno da građani vide taj izvještaj i ne moraju baš da vide kako tačno, na koji način? Ne moraju baš da vide kako tačno, a pogotovo ne moraju da vide recimo ove donacije koje smo mi vidjeli, koje je trebalo da vide druge institucije koje to nisu uradile. A zašto to nisu uradile? Dakle, postoje dvije institucije koje kontrolišu političke partije i te izvještaje. Jedna je Agencija za sprečavanje korupcije, gdje je rođak maltene gospodina Markovića koji vodi tu agenciju. Druga je Državna revizorska institucija, gdje od pet članova Državne revizorske institucije, četiri su pod direktnom kontrolom Demokratske partije socijalista. Dakle, evo samo jedan primjer, Zoran Jelić, poznati iz afere Snimak 4 za 1, on sad treba da kontroliše financije DPS-a i da kažu da li su te financije u redu. Naravno da će uvijek biti u redu. Naravno da će Agencija za sprečavanje korupcije uvijek reći da su u redu, jer su u pitanju zarobljene institucije koje ne mogu da rade svoj posao. E to je razlog zašto bi oni morali da objave te podatke. I na kraju, gospodin Marković u toj svojoj izjavi suštinski priznaje zašto on ne želi da se ti podaci objave. Jer on kaže da ne želi da se stvaraju afere, jel tako? Kaže da ne želi da se stvaraju afere i da se diže medijska priča, jel, oko tih podataka. Kao što smo to mi uradili. Mi smo to uradili zbog toga što smo vidjeli da kad su u pitanju donacije DPS-a, da su donacije davali ljudi koji ne mogu to sebi da priušte i da se postavlja pitanje odakle je taj novac. Da li on dolazi iz crnih fondova i preko fiktivnih donacija se uliva u partiju ili ne. Ali ajde samo i ovaj oko ove izjave, pošto je jako zanimljivo jer smo dobili naravno poruku iz vrha države, jeli, a ovo je jako važna tema. Ja sad pitam, da li ste vi negdje objavili da ste nezadovoljni izvještajem bilo kojim ili je zapravo u pitanju vaše nezadovoljstvo načinom na koji vi možete da dođete do relevantnih podataka? To su dvije različite stvari. To uopšte nije pitanje da li smo mi zadovoljni izvještajem. Mi samo tražimo da se objave podaci. Jeste to vi negdje rekli? Nikada se nismo bavili time. Smo mi zadovoljni, nismo zadovoljni izvještajem. Mi samo nismo zadovoljni što partije kriju podatke. Što konkretno Demokratska partija socijalista neće da objavi svoje račune, neće da objavi ugovore sa dobavljačima, neće da kaže koliko je plaćao. Kod svih političkih partija postoje problemi, samo što ja nisam čula predstavnike drugih političkih partija da su se bunili. Čujem samo gospodina Markovića da se buni i jasno mi je da niti druge političke partije imaju mogućnost da izvrše kontrolu nad institucijama na način na koji to može gospodin Marković. Evo, on sada poručuje suštinski institucijama sistema da ne treba da donesu tu odluku. On tu poruku šalje i Upravnom sudu, na čijem čelu se nalazi Branka Lakočević, nekadašnja pomoćnica ministra pravde, dok je on bio ministar pravde. Dakle, svojoj prvoj nekadašnjoj saradnici koja je sada kao nezavisna jer je sada kao za Boga izabrana za sudiju. Kao što je Zoran Jelić nezavisan od kad je pošao u Državnu revizorsku instituciju. Znači, to je jedna poruka zarobljenoj državi i institucijama. DPS ne želi da se podaci objavljuju. Nađite način da se pokrijete pravno u cijeloj toj. Da li to znači, evo, da prevedemo na najjednostavniji rječnik nekoga ko sada ovo gleda, nije u nevladinom sektoru, nije član bilo koje političke partije, ali ga jako, jako, jako zanima kako političke partije troše njegov ili njen sobstveni novac. Dakle, imamo s jedne strane poruku, da li je ovo, dakle, pitam vas, da li je ovo zapravo poruka da će sve ovo što partije radi i finansiraju i način na koji finansiraju izbore partije moći da kontrolišu jedino Agencije za sprečavanje korupcije i Državna revizorska institucija, i to ne svake godine jer oni ne mogu sve partije da kontrolišu, a da sa druge strane, ukoliko bilo koji građanin ili građanka traži preko zahtjeva slobodnom pristupu informacijama, molim vas, dajte nam da vidimo na koji način su partije potrošile novac, reći će ne može. Tako je. A onda istovremeno imamo jednu famu u javnosti oko finansiranja političkih partija i to oko finansiranja jedne opozicione političke partije. A zar nije u interesu svima, da svi imamo podatke o tome kako se finansiraju političke partije, a ne da se bavimo špekulacijama i raznim vrstama konstrukcija, umjesto da dođemo do podataka i da ti podaci budu objavljeni i od strane samih institucija, prve te agencije. Ali evo, gospodin Marković je poslao jasnu poruku da DPS želi da finansije partija budu tajna. Htio sam i ovo, u izvještaju o napretku, recimo, navodi se, citiram, Agencija za sprečavanje korupcije nije provjeravala moguće zloupotrebe javnih financija u političke svrhe. To se dakle navodi. Ona je provjeravala na statističkom nivou, suštinski ne. Suštinski ne. E sad recimo imamo ovaj dio priče oko ovoga. I onda vas ja pitam, na osnovu čega recimo agencija kada mjeri šta je javni interes, može da zabrani, evo, zainteresovanim građanima, da traže i da vide
načini, znači sve one fakture, račune, ugovore sa dobavljačima, sve ono što je potrebno da bi se vidjelo kako je neka partija trošila novac, bez obzira na to koja je, ne mora bude DPS, može bude bilo koja druga partija, na osnovu čega to može agencija da zabrani? Znate šta su oni uradili? Znači, prvo su donijeli, rekla sam, 152 odluke kojima su rekli da... Sad govorimo, izvinite, o agenciji za slobodan pristup informacijama. Naravno, naravno, agenciji za slobodan pristup. Znači, 152 puta su donijeli odluku da su partije obavezne da poštuju zakon. A onda su se pozvali na presudu Upravnog suda iz 2011. godine, koja se odnosi na stari zakon o slobodnom pristupu informacijama i po kome partije nisu bile obavezne da daju podatke. 2012. promijenjen je zakon, između ostaloga, upravo i zbog toga što partije ranije nisu bile obavezne, i taj zakon je stupio na snagu 2013. Od 2013. do 2018. agencija čeka da se pozove na presudu suda po starom zakonu. Zašto? Jer se tako kupuje vrijeme. Jer sad treba da prođu mjeseci dok Upravni sud donese odluku. Pa ćemo da vidimo će li to biti politička odluka, imajući u vidu da je i taj sud promijenio svoju praksu od kad je gospođa Lakočević sjela u fotelju predsjednika suda. Pa onda treba da idemo na Vrhovni sud. U međuvremenu proći će lokalni izbori. Prošli su predsjednički izbori. Mi ne znamo šta se dešavalo sa novcem u tom periodu. A kažete mi kome odgovara, evo recimo pod pretpostavkom da ovo jeste tačno, ali u svakom slučaju imamo zabranu. Dakle, ne mogu više nevladine organizacije i građani po slobodnom pristupu. To ćemo vidjeti, mi ćemo ići na sud. Dobro, u redu, vi ćete ići na sud. Ali kome odgovara? Da li odgovara i drugim političkim, svim političkim partijama? Odgovara svakome ko hoće da sakrije podatke o svom finansiranju, odnosno svakome ko ima mutne financije. Tim odgovara onome ko nema šta da sakrije, njemu odgovara da podaci budu javni. Ta ima interes da se podaci objave, da se građanima pokaže, ja sam pošten, ja nisam angažovan u bilo kakvim takvim poslovima, mi se ne bavimo političkom korupcijom, evo vam sve financije. Samo onima koji imaju problem sa financijama odgovara tajnost i skrivanje podataka. Dajte mi neki primjer, ja sam sigurna da ste vi... Evo, kako da ne, daću vam primjer. Ste vi pogledali sve izvještaje, ja sam nešto dijelom gledala, ali vi ste imali priliku da ih uporedite s obzirom na to da ste tražili od političkih partija i da su prvo odbijale, pa ste žalbe podnosili agenciji, a onda su vam neke ipak dostavile. Onda su nam dostavili... Makar su mediji javili dijelimično, niste sve dobili, je li tako? Naravno, nismo sve dobili, onda su nam dostavili, znači čekali smo godinu i po i onda smo konačno dobili jedan dio dokumentacije pred predsjedničke izbore. Jer su partije tu htjele da pokažu da imaju bar dio financija transparentno. Ali evo daću vam primjer, daću vam dva primjera na nivou dvije najveće političke partije, odnosno dvije partije koje su imale najskuplje kampanje za parlamentarne izbore. Evo recimo kad je Demokratska partija socijalista u pitanju, nisu nam dali ni jedan jedini podatak o tome kako su potrošili novac za konvenciju koja je održana u Podgorici, a koja prema podacima koje su oni sami zvanično naveli. Izvinite, to je vrijeme kad je bilo dozvoljeno da vi to tražite i kad je trebalo da vam se da. Tako je. Iz tog perioda. Znači, nisu nam dali podatak, ni jedan, niti ugovor, niti fakturu, niti bilo šta drugo, za predizborne skupove, konkretno konvenciju u Podgorici, na koju su potrošili 179.000 eura. Kakva je to konvencija koja košta 179.000 eura? Prema zvaničnom izveštaju, o kome priča gospodin Marković, DPS je na konvenciju potrošio 179.000 eura. Ja bih shvatila da je ovo New York, pa da prosto troškovi budu toliki. Ali to je potpuno nevjerovatno i neuporedivo sa bilo kojim drugim troškovima neke druge političke partije. Samo malo, sad ćete da nastavite, ali opet da bi našim građanima i građankama bilo jasno. Dakle, ovaj podatak od 179.000 eura stoji na sajtu Agencije za sprečavanje korupcije i odnosi se sigurno na ovo o čemu je govorio i gospodin Marković, dakle da se ti izvještaji nalaze na sajtu agencije. Ali vi ne možete da vidite nijedan račun. Da li vi iz toga podatka možete da vidite na koji način je ovih 179.000 eura potrošeno pojedinačno? Na što? Tačno? Ne, apsolutno, to je i problem. Dakle, mi moramo vjerovati onome što tu stoji i ne smije da nas interesuje kako je to potrošeno. Šta tu stoji? Tu stoji vrsta troška, predizborni skup, opis troška konvencija u Podgorici. To je sve. Mislim, ovo je samo primjer, da ne mislim da je ovo jedino. Nego kažem, dakle, stoji samo da je konvencija u Podgorici. To je opis troška kompletan. Niti obavljača vidite, niti bilo kakve cijene, niti bilo šta slično. Vidite samo ogromne fakture, odnosno ogromne iznose ukupne troškova. Ali nema faktura. Ne, nego izvinjavam se, ogromne ukupne iznose. Recimo, ta konvencija u Podgorici je podijeljena na nekih desetak računa. Jedan od tih računa je 78.000 eura, drugi je 47.000 eura. Ali ne piše zašto su? Ništa, ne piše zašto su. Znači, kako je moguće potrošiti 180.000 eura za konvenciju u Podgorici? A onda istovremeno ne imate sve druge gradove.
u kojima smo vidjeli da su organizovani skupovi, nema svih gradova i tako dalje. Evo da ne bude, znači da pričamo samo o DPS-u, pošto nije ništa bolja situacija nikad je u pitanju Demokratski front, ako nije nešto i gora čak. Samo je Demokratski front malo drugačije postupio, drugačija mu je praksa. Dakle, oni su uglavnom dali ugovore, nisu dali fakture, nego su dali ugovore sa dobavljačima u kojima nema cijene. To su vrlo neobični ugovori, da ne kažem, možda čak i potpuno nezamislivi sa zakonskog aspekta. Znači, ugovori bez cijena, ugovori bez bilo kakvih rokova isplate, ugovori iz kojih se ne zna šta vi kupujete tim ugovorom. Znači, zna se samo neka opšta informacija da kupujete, recimo, medijski prostor, ali ne i po kojim cijenama plaćate šta. I Demokratski front, kao i DPS, kao i većina drugih partija, ima u sklopu tih ugovora navedeno kako ih prati medijski plan ili ponuda medija, jer troškovi za reklamiranje za medije su bili najveći ubjedljivo u izbornoj kampanji. Međutim, onda su ili izgubili te medijske planove ili prosto neće vam da vam daju tek suštinski, vi ne možete dođete do cijena. I onda, recimo, evo, imamo primjera radi kad su skupovi u pitanju, isti slučaj, manje više, samo mnogo manja cifra. Isto tako Demokratski front nije htio da da fakture za 89.000 eura skupova. Ali imamo neki ugovor sa gospodinom Šavivom koji je poznat? Znači, tu je ugovor sa gospodinom Šavivom, to je taj drugi dio koji vam kažem koji je interesantan. Znači, ima ugovor, ali nema fakture. A opet, znači, ne možemo da vidimo tačno? Ne možemo da vidimo, a da ne pričamo o tome da vi ne možete da dođete. Znači, imate ugovor gdje se dogovorite sa dobavljačem koji vam onda ispostavi fakturu, odnosno obračun radova. I vi onda to morate da platite. Da bi vidjeli plaćanje, treba da vidimo izvod sa žiroračuna. Do izvoda sa žiroračuna se gotovo uopšte ne može doći kad je u pitanju Demokratski front. A Demokratska partija socijalista nam je od 15. septembra, pričamo o kampanji za parlamentarne izbore, učili ono što se dešavalo sa donacijama, a od 15. septembra do sredine oktobra, kad su bili izbori, nema, kad su bila ključna plaćanja, kad su bile ključne donacije, kada su se isplaćivali ogromna, recimo, sredstva Pinku, gdje mi uopšte ne možemo da znamo po kojim cijenama je Pink, recimo, njih reklamirao. Znači, što se tiče ugovora sa Šavivom, tu imamo, recimo, zanimljivu situaciju, na primjer, taj ugovor, o njemu je bilo dosta priče, taj ugovor se sastoji, recimo, iz dvije stavke. Prva stavka je 60.000 eura za troškove konsultanta Šaliva. Druga stavka je 200.000 eura za reklamiranje na internetu i ostalo reklamiranje. Međutim, u ovim zvaničnim izvještajima o kojima priča gospodin Marković, front izvještava samo da je potrošio 60.000 eura za gospodina Šalina. To ne priča o DPS izvještaju, tako da ne bude... Pa ne može da kaže da... Pa znate o čemu se radi. Ona ko kaže da javnost treba da bude zadovoljna i da je dovoljno što je DPS poslao samo izvještaj na kome je mogao nacrtati i Miki Mausa, što se tiče direktora Agencije za korupciju, ne bi ga procesuirala, onda ne može da kaže da je nešto veći standard potreban za Demokratski front, recimo, ili bilo koju drugu partiju. Dakle, ako su mu dobri ovi, dobro su mu i njihovi. Ja da se vratim na ovo. Znači, oni su tu, recimo, prijavili da su potrošili samo 60.000 eura. A šta je sa ovih 200.000 eura? Nema ih. Nema ih. Uopšte nisu izvijestili da su potrošeni. Dakle, prema zvaničnim podacima Demokratskog fronta, troškovi njihovog internet reklamiranja za parlamentarne izbore su bili 0 eura. Zvanično. A mi svi znamo da je to bila jedna od najintenzivnijih internet kampanja koja je postojala, njihova i DPS-ova. I onda, naravno, kao što je sada gospodin Marković izašao, pa mu se ne sviđa što mi tražimo podatke o DPS-u, izašla je jedna predstavnica Demokratskog fronta i rekla da joj se njoj ne sviđa što se mi bavimo financijama DF-a. I čak rekla da će DF da prestane da sarađuje sa nama. Nema tu saradnje, to je zakon. I to je pitanje odgovornosti prema javnosti. Dobro, opet da se vratimo na onog građanina. Sad kad ste sve ovo ispričali, pitanje za vas je ovako. U redu, ja živim u državi Crnoj Gori, volim, poštujem ovu državu, zato plaćam u budžet sve ono što treba da se plaća jedan građanin, a političke partije, možda te iste, za koje ja kao građanka ili građanin glasam, kažu šta vas briga kako mi trošimo vaš novac. E, tako je. To jeste poruka gospodina Markovića. To je poruka gospođe iz DF-a. Vidjet ćemo da li će sve političke partije postupiti isto. Mi smo pozvali sve političke partije da ne čekaju presudu suda, da nam već sada dostavljaju dokumentaciju za podgoričke izbore. I vidjet ćemo kakve će biti njihove reakcije, odnosno da li će oni zbog toga što žele da budu odgovorni prema građanima te podatke dostaviti. Jer ja ću vas podsjetiti, recimo, da smo, na primjer, od Bošnjačke stranke i od Demokratske Crne Gore za parlament
parlamentarne izbore dobili 100% podataka koje su prijavili agenciji. Znači 100% faktura za sve račune. SDP 88%, Forca 82% i onda i dostali. Dakle, u tom smislu postoje partije koje jesu bolje da daju bar nešto. Kad je u pitanju, recimo, socijaldemokratska partija, to je interesantno, nijedan jedini podatak, nikad ta partija nam nije dala. Nijedan jedini podatak. Pričamo o partiji koja je poznata po aferi Ramada. Dakle, nijedan... Socijaldemokratama. Socijaldemokratama. Nijedan jedini podatak oni nisu dali. Od prvoga dana o parlamentarnim izborima nijednu jedinu informaciju. Ili uopšte o njihovom finansiranju. Dakle, oni brutalno krše zakon. Dobro, sad pošto ste i članica savjeta agencije, sad mene interesuje kako to izgleda na sjednicama. Evo, recimo, vi sjedite sa još 4 ili 5 drugih članova, jel? I sad, evo, i mi imamo ove izvještaje koji su objavljeni na sajtu Agencije za sprečavanje korupcije, o kojima i premijer govori, ali oni nemaju sad ove podatke o kojima ste sada vi govorili. Da li vi, recimo, kažete, insistirate, hajde da tražimo političkim partijama da one daju ove podatke i da ti podaci budu objavljeni na sajtu agencije kako bi građani mogli da ih vide? Da li vi to tražite? Ja sam to tražila. Ja sam čak uspjela da dođem do toga da savjet 2 puta donese odluku koja bi trebala da bude obavezujuća za direktora, da se svi podaci o finansiranju političkih partija kojima raspolaže agencija objave na sajtu. Direktor agencije je prvo utvrdio da je to preobimna dokumentacija i da on sa svojih 60 zaposlenih ne može da postigne sve svoje nadležnosti i da skenira i toliku dokumentaciju i stavlja na sajt. Ja sam tražila kao član savjeta da imam pristup toj dokumentaciji i poslije godinu dana od izbora konačno sam dobila pristup samo dokumentaciji Demokratskog fronta koju je agencija imala. I ta dokumentacija je ovolika. Konačno, godinu i pol kasnije, po zahtjevu za slobodan pristup informacijama, MANS je dobio od agencije sve dokumente. Ali to sad više nema veze sa vašom funkcijom članice savjeta? Sada ne. Samo hoću da vam kažem o kom obimu dokumentacije pričamo. Znači, kad je bio Demokratski front, bio je možda ovako jedan složak papira. Kad je bilo u pitanju DPS, pričali smo o možda nekih 15 papira. Znači, vrlo je očigledno da nije sa jednakim, da kažem, sa jednakim entuzijazmom ili jednakom prilježnošću agencija nije pristupila, recimo, Demokratskom frontu i Demokratskoj partiji. Ali da li, evo, recimo, od Demokratskog fronta ili od DPS-a traže dodatne papire? Dajte pa, nam papire, su nešto dajte malo, nam ugovor, tražili dajte su nešto malo. Da vidimo to. Nešto malo su tražili od Demokratskog fronta, ne sve, tražili su malo. Od Demokratske partije socijalista nisu tražili gotovo ništa. Gotovo ništa. A imaju to pravo, ali tako? Apsolutno imaju pravo, imaju obavezu po zakonu. Znači da kontrolišu i redovno finansiranje i budžetsko finansiranje i ovaj finansiranje izborne kampanje. Dakle, treba vjerovati samo onim krajnjim ciframa iz kojih se zapravo ništa ne može vidjeti. Eto, to poručuje gospodin. Da li cijela ova situacija, gospođo Ćalović Marković, otvara još jednu situaciju? Da kada vi nemate, evo i vi kao nevladin sektor, a i mi kao novinari i novinarke s druge strane, kada nemamo tačne, precizne podatke koji su prije svega došli ili po zakonu o slobodnom pristupu informacijama ili koji su, dakle, vrlo detaljni iz Agencije za sprečavanje korupcije ili DRI-a koji će to jednog dana da uradi, da li su onda tu moguće spekulacije i da li već onda ulazimo upravo u jednu atmosferu koja nas vodi ka tome da niko tačno nije siguran o čemu se tu zapravo radi? Apsolutno, znači to onda i stvara prostor za špekulacije. Ako vi kao novinar ne možete da dođete do zvaničnog podatka, vi ste prinuđeni da se na neki način obraćate nekim izvorima koji hoće ili neće da vam zvanično to potvrde. Znači, ali vi suštinski ne možete da dođete do nekog dokumenta koji pokazuje šta se stvarno dešava. Morate da se oslanjate ili na neke glasine ili poluinformacije ili nešto slično. Kome to može da bude u interesu? E sad sam upravo da ja pitam, kome je tu interes? Samo onima koji imaju nešto da sakriju. Znači, samo onima čiji je mnogo veći interes da sakriju neke činjenice, neke podatke koje bi mogli ukazati na korupciju ili neki kriminal. Znači, samo njima može biti tajnost u interesu. Ali s druge strane se otvara također i moguća situacija da građani i građanke koji gledaju javni servis jutro, ne znam, čitaju neke novine, nije bitno, kaže, vidite ove novinare. Oni samo koriste neke spekulacije. Oni nemaju nikakve podatke. Pa to je nešto što je uloga novinara upravo da pokušaju da objasne zbog čega ne mogu da dođu do podataka. Kao što ste vi rekli, neće da gostuju u vašoj emisiji, neće da dostave dokumentaciju, neće prosto da polože račune građana. Ja sam rekla, nisu mogli, tako da ja ne znam koji su tačno razlozi. Naravno, ali znači u opisu posla prosto jednog javnog funkcionera je da nastupa u javnosti. On mora da ima vremena da podnese račune javnosti. Onda bi to značilo da, recimo, ne znam, neki predsjednik neke velike zemlje
mene nikad u životu ne bi pošao na televiziju i govorio o svojim rezultatima. To je prosto nešto što je neprihvatljivo. Evo i još malo da samo se zadržimo, pošto imamo još ovu jako zanimljivu temu oko konflikta interesa koja je još zanimljivija možda od cijele ove priče. Imali smo i onaj slučaj kada je Agencija za sprečavanje korupcije pokrenula postupak protiv DF-a, kada je obustavila isplatu negdje oko 350.000 eura. Međutim, izgubili su taj spor. Da li iko odgovarao u agenciji zbog toga? Ne, niko nije odgovarao zbog toga. Apsolutno. Znači, s jedne strane, konkretna politička partija je imala probleme zbog toga što mjesecima nije dobijala svoj novac i nije mogla da ga plati dobavljačima koji su onda pokrenuli postupke protiv njih. Sa druge strane, vrlo je moguće da je agencija imala dobar osnov da traži tako nešto, s obzirom na to da front nije htio da opravda određene račune i evo čujemo kakve su njihove reakcije kada se pokrene pitanje njihovih finansija. Međutim, ona je to proceduralno, administrativno loše uradila. Znači, iz proceduralnih razloga je to palo na sudu, jer agencija nije prethodno upozorila Demokratski front da ukoliko joj nedostave informacije može doći do korišćenja te mjere. I niko nije odgovarao. Ne samo za to, nego za bilo koju grešku koju je agencija napravila, bilo koju odluku koja je pala na sudu, bilo kakvu kritiku međunarodne zajednice, apsolutno niko nije odgovarao. Niko nije odgovarao, recimo, kako je moguće da jedan ministar godinama vršio suprotno ustavu više javnih funkcija, da agencija to nije otkrila. Iz agencije kažu to je zbog toga što smo mi loše postavili sistem, pa naši tehničari nisu imali instrukciju da to provjeravaju. Pa je li iko odgovarao? Ne čak ni tehničar, a kamoli direktor, koji je suštinski odgovoran i po zakonu, a i u suštini. Dakle, u tom smislu nema nikakve odgovornosti. Nije agencija tu ništa posebno. Vi nemate odgovornost ni kad je u pitanju tužilaštvo, sudstvo, nemate odgovornost na javnim funkcijama. U najgorem slučaju, kad je neki ministar do te mjere kompromitovan zbog korupcije, oni ga pošalju da bude ambasador. I to je ono što je ključni problem u Crnoj Gori, što nema nikakve odgovornosti. Greške mogu svima da se dese, propusti mogu da se dese, ne može da se postigne da se uradi sve. Ali kada su te greške evidentne, kao u slučajevima Šarića, Kalića, kao u ovim slučajevima oko agencije koje smo pominjali, nema nikakve odgovornosti. Ali još i ovdje se nameće prosto jedno pitanje, s obzirom to da se uglavnom fokusirate na, naravno, vlast, jer i oni jesu najodgovorniji u cijeloj priči, ali ovdje imamo i postavljanje pitanja odgovornosti ne samo za vladajuću partiju, nego i za partije koje su u opoziciji, koje negdje također pokazuju taj jedan stepen zatvorenosti i negdje blokade da važne informacije dođu do građana. Kako to komentarišete s druge strane? Koliko one negdje shvataju da jednostavno moraju biti otvoreni i transparentni prema građanima? Znači, prvo, kad je u pitanju vlast, znači, moramo napraviti jednu veliku razliku. Vlast suštinski kontroliše institucije. Vlast suštinski raspolaže polugama moći kojima opozicija ne raspolaže. I ona može da utiče na to da se određene odluke donesu ili ne donesu, kao što smo vidjeli u slučaju Agencije slobodnog pristupa informacijama. Opozicija nema te mehanizme na raspolaganju. Ali opozicija tvrdi, uključujući i Demokratski front, da ima druge standarde, da ima druge vrijednosti, da se zalaže za borbu protiv korupcije, stvarnu borbu protiv korupcije, a ne ovu o kojoj priča vlast, i za jedan drugačiji odnos sa građanima. Ovo je bila prilika da to i pokažu. Dakle, da li bi oni skrivali podatke? Da li bi oni skrivali financije da su na vlasti? Da li bi se oni služili tim metodama u obračunu sa nevladinim sektorom i takvom vrstom komunikacije da su na vlasti? Vidjeli smo, bar u slučaju nekih političkih partija, da nažalost se tu ne razlikuju previše od demokratske partije. Da li onda samo deklarativna priča i zalaganje u pitanju? Očigledno, a kad dođemo do konkretnih stvari, pogotovo kad se dotaknete financija, onda vidimo da ta sva priča o vrijednostima ipak pada u vodu. Kažete mi, da li recimo, evo, sutra se pokrene neki postupak zbog neke odluke agencije, da li je sada neki zainteresovan, da li je sad u stvari neki građanin koji nije direktni učesnik u tom postupku ili građanka, ima pravo da podnese neku prijavu ili da se prosto žali na neku odluku agencije, s obzirom na to da je ogroman broj tih odluka agencije predstavlja neki javni interes. Dakle, govori o nečemu što je interes cjelokupnog društva u Crnoj Gori. Građanin ima pravo da podnese prijavu agenciji. Međutim, kada agencija odluči sa aspekta građanina, ta odluka je konačna i jedino, recimo, ako je prijavio nekog javnog funkcionera ili političku partiju, jedino onaj na koga se odnosi prijava, dakle funkcioner ili partija, mogu da podnesu tužbu i da vode dalje postupak. Naš pravni sistem je takav, tako je uređeno, prosto ne samo kad je u pitanju agencije za slobodni pristup, za sprečavanje korupcije, nego i u drugim segmentima. Recimo, mi recimo prijavimo nešto nekoj inspekciji. I inspekcija kaže nema tu nikakvih problema. Mi vidimo da ima očiglednih i evidentnih problema.
vi ne možete nakon toga ništa da uradite. Prosto pravni sistem je takav. Recimo u Americi vi imate mogućnost da zbog, kao nevladine organizacije, da, na primjer, da ne morate da dokažete da imate privatni i lični interes u nekoj stvari, da biste pokrenuli postupak i vodili sudski postupak u cilju zaštite javnog interesa. Dovoljno je samo da pokažete da postoji javni interes i da je on ugrožen i da se vi zalažete za njega. U Crnoj Gori tako nešto nije moguće. Osim, dakle, finansiranja političkih partija i kampanja, tu su naravno i upotreba, odnosno zloupotreba javnih resursa, političko zapošljavanje itd. Imamo jednu izjavu da agencija od početka svog rada nije našla nijedan slučaj zloupotreba javnih fondova u političke svrhe, partijskog zapošljavanja ili pritisaka na zaposlene u administraciji da glasaju za bilo kog kandidata. Dakle, to je izjava, a onda s druge strane, ukoliko se naši gledalci i gledateljke sjećaju, bio onaj radni izvještaj Evropske komisije negdje bila druga, negdje pred kraj 2017. godine, gdje se kaže, ja citiram, najveći stepen diskriminacije prisutan je u oblasti zapošljavanja prema kriterijumu političke pripadnosti. Dakle, konstatuje se u ovom dokumentu Evropske komisije. Pa da vas ja pitam, kako to da, pošto ste vi u savjetu agencije, kako to da agencija u Crnoj Gori nije vidjela ovo partijsko zapošljavanje, a vidjela Evropska komisija iz Brisela? Apsolutno. Znači, eksplicitno se kaže, evo i u poslednjem izvještaju Evropske komisije, i u svakom izvještaju Evropske komisije, kaže se da imamo politizovanu državnu administraciju. Svi znamo, živimo u Crnoj Gori, znamo da se poslovi dobijaju preko veze, uključujući preko političke linije. Dakle, samo Agencija za sprečavanje korupcije ne vidi taj problem. Ja sam ih nekoliko puta pitala na sjednicama savjeta, na koji način vi utvrđujete da li je bilo pritisaka. I evo kako to funkcioniše. Oni dođu u instituciju, sretnu se sa direktorom i čelnicima tih institucija ili recimo predsjednikom opštine, sekretarima ili već zavisi koja institucija u pitanju i pitaju ih, vršite li vi pritisak na zaposlene? I onda direktor kaže ne. Onda oni pitaju sekretare sekretarijata, da li neko vrši pritisak na vas? I oni kažu ne. I oni kažu nema vršenja pritiska na zaposlene. Ali moguće da neko očekuje da će neko pitaju, tako otvoreno to reći. Onda ih pitaju, da li vi zapošljavate po političkoj osnovi? Ne. Da li su u vašim prostorijama dijeli propagandni materijal, da li se održavaju politički skupovi? Ne. I to je način na koji agencija to provjerava. Ste vi vidjeli taj zapisnik? Apsolutno. Vidjela sam zapisnike, doduše vidjela sam ih samo jednom. I na osnovu tih zapisnika vam upravo i pričam, jer oni u tim zapisnicima eksplicitno objašnjavaju postupak dolaženja do tih podataka. Dakle, to je njihov način i naravno da onda nema političkog zapošljavanja i nema korupcije nigdje. Kad pitate korumpirane, da li su korumpirani? Dakle, ja sam vidjela te zapisnike samo jednom. Savjet je ponovo također dva puta donio odluku da nam se dostavljaju zapisnici. Jer šta se desi? Znači, dešava se izborna kampanja recimo za predsjedničke izbore i mi dobijemo izvještaj o tome šta agencija radi na tri stranice. Pun neke statistike bez ikakvoga smisla iza te statistike. Išli smo u kontrolu 500 puta. Ok, u redu, divno, ali šta ste našli u toj kontroli? Recimo, nije podatak koji tu možete da nađete, nego se nikada ništa suštinski ne nalazi. Dakle, ja onda tražim... Što vam se daže? Samo opis tih aktivnosti gdje su bili, šta su pitali? Znači, taj izveštaj na tri stranice sadrži toliki i toliki broj kontrola, toliki i toliki broj institucija, znači takve neke statističke podatke. Ja onda kažem, dobro, dajte nam ove zapisnike. I većina članova savjeta nije imala ništa protiv da se daju zapisnici, oni se slože sa mnom, meni se daju zapisnici, odnosno svima nam se daju zapisnici pred lokalni izbor u Mojkovcu, koji su vrlo zanimljivi zato što, podsjećam ponovo, direktor agencije je u uređačkim vezama sa premijerom Markovićem, koji je lično bio zadužen za Mojkovac i izbor u Mojkovcu. I onda za izbor u Mojkovcu ja dobijem te zapisnike i ja u njima vidim da je u oči samih izbora potrošeno nekih 150, čini mi se, 1000 eura više nego što je mjesečna prosječna potrošnja, i to upravo za izgradnju zgrade za socijalno ugrožene. Znači, naslikana afera snima. I onda tražim više informacija o tome i naravno direktor agencije kaže da je tu sve čisto i nikada više ne dobijem ni jedan zapisnik. Nikada. Čak na pretposlednjoj sjednici agencije, kada ja ponovo otvorim pitanje o tim zapisnicima i kažem da ne mogu da se bavim kontrolom predsjedničke kampanje, da kažem da mi kao savez znamo što agencija radi na osnovu tri stranice i da tražim da mi se daju zapisnici, on je rekao eksplicitno da neće da mi da zapisnike zato da ja ne bih u njima našla propuste i onda mu podnosila inicijative. Dakle,
Agencija bi trebala da želi da je građani prijave. Savjet i odnos. Tako funkcioniše savjet. Agencija bi trebala da želi da je građani prijave bilo kakve propuste u njenom radu i uopšte u bilo čemu što se dešava da bi mogla da otkrije slučajeve korupcije, a ne da te podatke krije. Povjerenje u agenciju, kao što smo vidjeli, kako kaže Evropska komisija, nije dobro, a od toga zavisi kredibilitet i uopšte napredak Crne Gore ka Evropskoj uniji. Ali radi korektnosti da bi naši građani također znali, imali smo jednu ocjenu jednog eksperta savjeta, eksperata, zapravo Savjeta Evrope, koji kažu da upravo zbog toga što se određene aktivnosti pred izbore negdje moraju zaustaviti, da na taj način trpi državna administracija i državni organi, ali da bi sa druge strane trebalo da te kontrole budu mnogo efikasnije i efektivnije, ali da državni organi nastave da rade svoj posao. Tako je, državni organi trpe zbog toga što državni organi ne rade po zakonu. Znači, inače, i van izbornom periodu, zato što zakon kaže da vi ako imate potrebu za zapošljavanje, vi zaposlite nekoga po aktu o sistematizaciji, zaposlite ga na neodređeno i date mu ugovor o radu koji je na neodređeno vrijeme, znači. A ne da zapošljavate nekoga svakih mjesec dana produžavajući mu ugovor, jer to prvo nije po zakonu, drugo nije korektno prema tome zaposlenom, jer je taj zaposleni u stalnoj situaciji zavisnosti od poslodavca, da li će mu svakoga prvoga produžiti ugovor ili neće. I tako vam je zaposleno pola državne administracije, što je i suprotno zakonu i suprotno nekom načinu koji treba da tretirate administraciju. Onda oni kažu da sve stane pred izbore, jer im je za Boga zakonom o finansiranju zabranjeno da zapošljavaju ogromnu količinu ljudi. Pri čemu smo mi imali primjere gdje vi recimo u vatrogasnom društvu, umjesto da zaposlite vatrogasca, zaposlite čovjeka koji nema nikakve veze sa tom stručnom spremom. Ili umjesto da zaposlite potparolo, vi zaposlite profesora poljoprivrede. Ili je to sistematizacijom predviđeno? Dakle, tu se mora provjeriti. To nije bilo predviđeno sistematizacijom. To su ti ugovori na po mjesec dana. To su ti načini gdje se u stvari jeli varijante iz afere snimak gdje se dobiju 4 glasa za jedno radno mjesto. I to su upravo im je to zakon spriječio i to oni zovu zaustavljanje cijele državne administracije. Kad je riječ o zloupotrebi državnih resursa, i tu nije nađen, koliko je meni poznato, bilo kakva nepravilnost. Prema zvaničnom stavu Agencije za sprečavanje korupcije, od kad je osnovana agencija, u Crnoj Gori više nema ni kupovine glasova, ni političkog zapošljavanja, ni pritisaka, ni jednog jedinog problema, gotovo kao da živimo u Švedskoj. Da li ste vi vidjeli zloupotrebu recimo državnih resursa kao organizacija koja prati izbore? Evo recimo sada u predizbornoj kampanji za predsjedničke izbore. Mi još uvijek obrađujemo podatke jer ne možemo da dođemo do velikog broja podataka. Znači vidjeli smo da su bile neke ozbiljne potrošnje kada je u pitanju recimo poljoprivreda, kada je u pitanju opština Podgorice, kada je u pitanju nekoliko drugih institucija, ali imamo isti problem kao sa političkim partijama. Oni znaju da ih mi pitamo da nam daju dokumentaciju upravo da bi vidjeli šta se dešava sa predizbornom potrošnjom i zbog toga institucije odlažu na svaki mogući način, izbjegavaju da nam daju tu dokumentaciju. Tako da ja u ovom trenutku ne mogu da vam dam puno detalja, ali očekujem da ćemo brzo moći da izađu. Da li bio neki možda kandidat favorizovan u odnosu na drugoga? Imali smo očigledno, imali smo, kad je u pitanju favorizovanje, znači imali smo jednu očiglednu situaciju, to je i ODIR rekao da je gospodin Đukanović imao jednu ubjedljivu institucionalnu prednost. A šta to suštinski znači? To znači da je on imao ono što drugi kandidati nisu imali, a to je pitanje... To je inače zvaničnog izvještaja ODIR-a. Zvaničnog izvještaja ODIR-a. A to je pitanje, znači, podrške od strane države i državnih institucija. Recimo, podsjetit ću vas da je gospodin Đukanović išao da gleda kako se gradi autoput. Da, drugi kandidat, mislim da je gospođa Draginja pokušala da pođe, njoj nije dozvoljen. Znači, kako vi možete kao predsjednik jedne političke partije da pođete, da zaustavite radove na autoputu, da biste doveli tamo kamere i slikali se tamo sa izvođačima radova? Kako je to moguće? Kako možete da idete u bolnicu kada se poklanja nešto bolnici i to se poklanja iz državnog budžeta kao predsjednik jedne političke partije? Zašto nije išao neki drugi? Zašto nije išao, ne znam, gospodin Miličković? Možda nisu tražili, ne znam. Ali je li gospodinu Miličkoviću ponuđeno da zajedno sa gospodinom Đukanovićem pođe u bolnicu kad je vlada poklanjala aparat bolnici? Ne, ja sam sigurna u to da ne. Znači, on je imao jednu očiglednu prednost, institucije sistema su bile u potpunoj snazi kad je u pitanju njegova podrška. I ono što je pitanje je da li je imao jednu neprimjerenu prednost kada su u pitanju određeni mediji koja nije bila finansijski plaćena onako kako bi trebalo, odnosno kakve su zvanične cijene. Konkretno pričamo o Pinku.
Znači, pričam konkretno o cjenovniku Pinka iz koga ne možete da dobijete ni elementarnu informaciju o tome koliko neko treba da plati reklamiranje kod njih. Jer oni kažu da daju cijene samo do 60.000 eura. Svaki iznos preko 60.000 eura se direktno dogovara s političkom partijom. Tu smo poslali dokumentaciju, ja? To je objavljeno na sajtu Agencije za sprečavanje korupcije. Dobro. Njihov cjenovnik, znači, umjesto da vidite kolike su cijene i koliki su popusti, jer može da se da popust, naravno, ali je bitno da popust bude isti prema svima i da se kaže 10% poslije 60.000, 20% poslije 100.000 i slično. Ne, PIN kaže samo da će se neposredno dogovarati za sve što je preko 60.000. Da vidimo koliko će platiti konvenciju koja je u udarnom terminu emitovana na PINKU i trajala je, čini mi se, 2 sata. Dakle, da vidimo kolike će biti te cijene. Dobro, o tome će se tek razgovarati. Ono što je jako važna druga tema je svakako konflikt interesa. Kada je riječ o konfliktu interesa, agencija ima zavidnu statistiku i kao takvu je vrlo često ističe na različitim konferencijama za medije. I možda prije nego što krenemo na samu statistiku, molim vas da mi kažete, vi se također bavite i kao članica savjeta i kao izvršna direktorka MANS-a, gledate tu statistiku i radite i pokušavate da radite određene analize. Da li je ona rađena po određenim evropskim standardima? Da li je ona konzistentna? Dakle, da li se jedan kriterijum prati isti, recimo može pratiti godinama, kako biste izvršili analizu i usporedbu? Ne. Znači, ne. Ne možete da ispratite suštinski. Ta statistika je strašno konfuzna. I ja sam se zaista mnogo potrudila da pročitam jedan izveštaj od 160 strana, drugi od 140 strana, da bi došla do nekih uporednih podataka. Dakle, agencija daje uporedne podatke tamo gdje ima napredak. A tamo gdje nema napredak, samo preskoči i ne da informaciju. I onda vi morate pješke da je tražite u prethodnim izvještajima da bi vidjeli što se dešavalo. Recimo, kad je u pitanju konflikt interesa i uopšte kad je u pitanju njihova statistika u toj oblasti, recimo ove godine, ne samo što nisu oni bolje bili ni u prethodnom periodu, ali statistički posmatrano čak ove godine su gori nego 2017. Izvinite, za koju postoji godišnji izvještaj, su gori nego 2016. godine. Evo recimo, po njihovim odlukama u 2017. godini razriješene su 4 javna funkcionera, a u 2016. 26. Ipak priznaćemo razlika. Naravno, ovi 26 su bili neki lokalni funkcioneri koji su razriješeni sa nekih manjih lokalnih funkcija. Nije agencija napravila ništa ozbiljno ni u 2016. Od ovih 4, ali 3 statistik... savjeta. Ali tako je, od ovih 4, ovamo 3 savjeta. E, to su im funkcioneri na državnom nivou, tako da im je to vjerovato kao kvalitativni iskorak. Savjeta RTCG. RTCG, naravno. Onda ovamo, recimo, kad pogledate šta je također zanimljivo. Recimo, oni su... Agencija ima obavezu, kao što smo pomenuli, da ukoliko utvrdi da postoji neka nesrazmjera između prihoda i imovine javnog funkcionera, da mu zatraže više podataka o tome i utvrdi šta se dešava. Recimo, u 2016. godini agencija se bavila sa 45 takvih slučajeva i za sve je utvrdila da su u redu. A u 2017. godini se bavila sa 25 takvih slučajeva, znači duplo manje, i također je se utvrdilo da su u redu. Znači, oni se bave nečim samo da bi utvrdili da su u redu. Od cijele, znači, cijela Crna Gora može da vidi da životni stil javnih funkcionera drastično odudara od onoga što su njihova zvanična primanja imovine, pogotovo pojedinih javnih funkcionera. Samo Agencije za sprečavanje korupcije to ne vidi. Sad ćemo da otvorimo tu temu. Samo vas još ovo pitam. Jedno od pitanja koje se vrlo često otvara kad je riječ o Agenciji za sprečavanje korupcije, pa prelazimo na neosnovano bogaćenje ili nezakonito, kako god hoćete. Samo da vas ovo pitam. Dakle, vrlo često čujemo da agencija ne može da uopšte razmatra bilo koji slučaj koji je datira od prije 1. januara 2016. godine zbog toga što je 1. januara 2016. godine donijet novi zakon o sprečavanju korupcije i tada je li počela sama agencija da radi. Kakav je vaš stav o tome? Moj stav je da je to jedna potpuna glupost koja je vrlo podmukla glupost. Jer šta to suštinski znači? To znači da se da to što su javni funkcioneri nezakonito uzeli do 2016. godine sa aspekta agencije je potpuno u redu. Znači, to je jedna vrsta abolicije za sve javne funkcionere od strane jedne institucije koja nema tu nadležnost da im takvu vrstu abolicije da. U članu 107 Zakona o sprečavanju korupcije se eksplicitno kaže da danom početka rada agencija preuzima poslove Komisije za sprečavanje sukoba interesa i Uprave za antikorupcijsku inicijativu, zaposlene kao i prava, obaveze, predmete, opremu, sredstva za rad, tako da. Znači, ne može da postoji diskontinuitet. To bi značilo da, recimo, ako ste jedne godine imali Ministarstvo urbanizma, a sljedeće godine imate Ministarstvo turizma,
turizma i održivog razvoja, da to novo ministarstvo kaže sad sve ovo što je bilo ranije, ove građevinske dozvole koje su izdate od strane druge institucije, nas one ne interesuju, mi sa njima nemamo veze jer mi smo drugo ministarstvo, mi smo druga institucija. Dakle, to je jedna potpuna nebuloza. A kad se ta nebuloza desi u ovakvoj oblasti, onda to znači da neko hoće da da političku aboliciju javnim funkcionerima u zemlji u kojoj su isti ljudi na vlasti 27 godina i koji očigledno imaju mnogo više imovine, mnogo više sredstava na računima u Crnoj Gori ili inostranstvu nego što ih zvanično prijavljuju i nego što su spremni i u mogućnosti da dokažu shodno zvaničnim podacima. Opet se vraćamo izvještaju Evropske komisije gdje eksperti kažu u političkom dokumentu, dakle, sugerišu detaljne provjere javnih funkcionera u potrazi za nedopuštenim bogaćenjem, promjenama i transferima imovine i utvrđivanjem porijekla imovine. Dakle, pričamo o neosnovanom bogaćenju, o tome se već duže vremena govori u Crnoj Gori, pa hoćemo i duže godina, jer negdje je ta priča još 2012. kada je došao britanski stručnjak Rupert Winning, koliko se sjećam, u Crnu Goru, koji je govorio o neophodnosti, dakle, kriminalizovanja neosnovanog bogaćenja i gdje zapravo neosnovano bogaćenje mora biti krivično djelo. Možemo se čak i tu izjavu malo da dotaknemo, ali bih prije toga da vas pitam, dakle, šta je problem ovdje u Crnoj Gori, koji su osnovni problemi da uopšte dođe do spremnosti da se neosnovano bogaćenje uvede u naše krivično zakonodavstvo? Gdje je problem političke volje? Evo i u posljednjem izvještaju Europske komisije sugeriše Crnoj Gori da kriminalizuje nezakonita bogaćenja. To je naša obaveza ishodno Konvencije Ujedinjenih nacija o sprečavanju korupcije. Gospodin Winning je došao na poziv vlade Crne Gore kao međunarodni ekspert, odnosno kao britanski. On radi i dan danas radi kao tužioc u Velikoj Britaniji. Dakle, on je došao, napravio analizu i rekao je da Crna Gora treba da ga kriminalizuje, pogotovo zbog specifičnosti Crne Gore sa jednom strukturom na vlasti koja je dugo tu, sa povezanošću ličnom između mnogih pojedinaca koji donose odluke i slično. Dakle, on je upravo to ukazao. Ja ću vam reći i da je na ljeto 2015. godine, čini mi se jul 2015. godine, dva skupštinska odbore su na našu inicijativu zasjedale, razmatrale analizu gospodina Winninga, zaključila da Ministarstvo pravde u saradnji sa civilnim sektorom treba da predloži skupštini način na koji će se kriminalizovati nezakonito obogaćenje. Gospodin Ivica Stanković je tada kao specijalni tužioc prisustvovao sjednici odbora, odnosno vrhovni državni tužioc prisustvovao sjednici odbora i rekao da bi to olakšalo posao tužilaštvu, jer ne bi morali da dokazuju iz kog krivičnog djela se obogatio javni funkcioner, nego samo da se neosnovano obogatio i prebacio bi se teret dokazivanja na javne funkcionere. Recimo slučaj Marovića i njegovog računa u inostranstvu bi bio mnogo jednostavniji. Ali, uprkos tome, ništa se nije desilo. Vlada nikad nije ispoštovala tu preporuku Skupštine, nikada se nije ni konsultovala s nevladinim sektorom, niti dostavila Skupštini predlog tog zakona. Zašto bih sad, samo da vas zaustavim tren, da samo razjasnimo tu situaciju s obzirom na to da postoje neki stavovi, pa zašto sada mi da kriminalizujemo neosnovano bogaćenje, kad recimo imamo zakon o oduzimanju imovine stečene kriminalnom djelatnošću, pa tamo da imamo mogućnost da tu oduzmemo ili da je zamrznemo, ili dakle, da je privremeno negdje oduzmemo i tako dalje, šta će nam onda neosnovano bogaćenje. Dakle, da li je zapravo osnovna razlika što u ovom drugom slučaju kod neosnovanog bogaćenja kao krivičnog djela ne mora da postoji dokazano krivično djelo, jel? Znači, evo da... Samo mi kažete koja je tu razlika. Da uzmemo slučaj Marovića, jer on je vrlo jednostavan, pa zbog toga. Znači, u ovom postojećoj situaciji tužilaštvo mora da dokaže da je Svetozar Marović izvršio neko određeno krivično djelo iz koga je stekao 3 i nešto miliona eura koje je deponovao onda u banci u Švajcarskoj. Kada bi nezakonito obogaćenje kao takvo bilo kriminalizovano, tužilaštvu bi bilo dovoljno da dokaže da Svetozar Marović nije prijavio tih 3 miliona u svom zvaničnom izvještaju, a da su se oni nalazili u banci u Švajcarskoj. I onda bi obaveza gospodina Marovića bila da on objasni odakle je stekao novac. Dakle, prebacuje se teret dokazivanja, kao u slučajevima organizovanog kriminala, prebacuje se teret dokazivanja na javnog funkcionera kada se ispune određeni uslovi, odnosno kada postoji novac ili imovina koja je neobjašnjena, a ona nije prijavljena. I u tom slučaju je sama činjenica da funkcioner ne može to da objasni, postoji neosnovano, odnosno neobjašnjivo bogaćenje koje je krivično djelo. I to čini mnogo efikasnijim rad samoga tužilaštva. I šta je sad uloga agencije? I tu nije, znači, mnogima jasno dovoljno dokle i šta je zapravo uloga agencije za sprečavanje korupcije, a šta je uloga samog tužilaštva?
Jer ovdje, inače, ja se izvinjam opet, ja sve iz Evropske komisije ponavljam izvještaja, traži se, dakle, mnogo dublja kontrola kada je riječ o imovini i financijama javnih funkcionera. Tako je. Znači, kad je u pitanju uloga agencije, njen prvi i osnovni posao je da sprovede takozvanu administrativnu istragu, odnosno da vidi da li zvanični podaci iz drugih institucija, kao što je recimo katastar, kad su u pitanju nepokretnine, centralni registar privrednog suda, kad su u pitanju firme, registar jahti, registar auta, registar oružja i tako dalje. Dakle, da uporedi zvanične podatke sa onim što su javni funkcioneri prijavili. Prvo i osnovno, ukoliko tu uoči neke neusaglašenosti, to je odmah prvi razlog da se pokrene postupak. Drugo, agencija treba da vidi kako se mijenja imovina jednog funkcionera kroz vrijeme. Da li on odjednom postaje vlasnik neke imovine koju ne može da objasni zvaničnim prihodima, ne može da objasni kreditima, nema zvaničnih pozajmica ili nešto slično. U tim situacijama agencija treba da prikupi podatke od javnog funkcionera i ukoliko vidi da postoje neke neusaglašenosti, da o tome informiše tužioca, da on vidi onda kojim krivičnim dijelom je taj novac dobio. Dakle, da se tužilac ne bi bavio svim javnim funkcionerima i svim slučajima, agencija zapravo treba da mu daje, ali tako, to je negdje poenta, osnovu za dalju. Postoje neke mogućnosti da je neko napravio grešku. U kom slučaju, naravno, tu grešku mora da plati u smislu što se pokreće prekršajni postupak. Ali to nije osnov. Znači, ako neko, recimo, zaboravi da prijavi neku nekretninu, a ima dokaz da je tu nekretninu zakonito stekao i da je prosto zaboravio da je navede, on bi bio vođen bi bio prekršajni postupak protiv te osobe, ali to ne znači da bi trebala biti prijavljena tužilaštvu. Međutim, ako imate nekog javnog funkcionera koji, recimo, godinama radi samo u državnoj upravi, zna se koliko prima platu i onda odjednom ima 3, 4, 5 stanova ili, ne znam, vozila ili nečega sličnog i to nikako ne može da opravda i da plati tim novcem, ili ako je neko, recimo, vratio ogroman kredit za jednu godinu, kao što recimo bio slučaj tadašnjega ministra Milana Roćena, koji je za jednu godinu vratio novac koji u životu nije mogao da stekne zahvaljujući zvaničnim prihodima, onda vi se pozabavite time da to proslijedite tužilaštvu. A zvanične prihode vidimo iz izvještaja o imovini i prihodima koji se također podnose agenciji. Evo, za ovaj slučaj gospodina Roćena koji vam pominjen, nikad se ništa nije desilo. Gospodin Roćen je rekao da mu je žena štedljiva, a mi smo izračunali ono što je trebala agencija da izračuna, mi smo izračunali da oni ne bi bukvalno imali za hleb i mlijeko svakog dana da su platili taj kredit toliko. Samo je ovdje isto važno pitanje obaveza davanja saglasnosti od strane javnih funkcionera da bi im se provjeravali bankovni ili računi drugih finansijskih institucija. Koliko je važno negdje eliminisati tako nešto, jer, ne znam, evo, vi ćete nam reći da li je uopšte moguće provjeravati, recimo, novac i sve ostalo koje imate, ne znam, zabranu da može agencija da provjerite račun? Agencija onda ne može, ako ima zabranu, odnosno ako je javni funkcioner ne potpiše saglasnost, ne može da provjera bankarske račune, ali može sve ove druge stvari da provjeri koliko je taj neko sticao prihoda i slično. Ja mislim da je potrebno ukinuti tu saglasnost funkcionera, ali da vam kažem, nije bilo političke volje za to. Znači, prosto to nije bilo nešto zašto je vlada bila raspoložena, zašto je skupština bila raspoložena. Zvanično objašnjenje je bilo da zbog zakona o bankama oni ne mogu bankarsku tajnu na taj način da povrijede. Iako pričamo o zakonu o sprečavanju korupcije koji je lex specialis. Da, ali postoje međunarodne konvencije koje nas obavezuju na neke takve apsolutno, stvari. Ali isto kako javne funkcionere obavezuju da trpe mnogo veći stepen javnosti, jer samim tim što oni podnose prijeve o tome koliko imaju na svom računu, oni implicitno time prihvataju da to bude provjereno. I još jedno pitanje se meni, mislim, čini mi se ovdje otvara. Pazite, evo sad kad vi pričate to. Evo da uzmem recimo jedan primjer. Jedan funkcioner, javni funkcioner, recimo, ne znam, nosi skupa odijela, vozi, ne znam, neka jako skupa kola, pri tome, ne znam, ima 3-4 stana koje je stekao, recimo, u posljednjih 5 godina, a pri tome mu je jedini prihod koji ima 1500 eura plata. Da li u crnogorskom javnom mnijenju postoji negdje taj, da kažem, na neki način otklon od htijenja nevladinog sektora, prije svega, pošto vi imate istraživački centar i upravo ste se time bavili, otklon koji, recimo, kaže negdje, ma kako sad, otkud njima pravo da oni sad provjeravaju šta taj javni funkcioner nosi i da li on ima dovoljno prihoda da plati to što nosi. Dakle, gdje je tu veza između novca građana i onoga što zapravo jeste taj imidž i sve ono što taj javni funkcioner pokazuje, a zapravo ne može da pokrije prihodima? Gdje je tu veza građana i
i njih. Vi imate, evo odmah ću vam odgovoriti, ali da vam kažem samo značaj, vi imate i one građane koji kažu kako je to moguće da je neko na funkciji, da je od plate koja je manja recimo od prosječne ili na nivou prosječne, uspio sebi da obezbijedi sve to, da kupi ogroman broj recimo nekretnina, da zaposli svoju djecu, da mu djeca studiraju u inostranstvu, a to ne može da je normalan prosječan građanin sa istom takvom platom. Zašto je to nemoguće? Dakle, životni stil funkcionera koji odudara od njegovih zvaničnih prihoda pokazuje da tu nešto nije u redu. Da od nekud dolazi novac sa strane. Jer ako je vama plata 1000, 1500 eura, ne možete da nosite sat od 50.000 eura. Kako ste ga platili? Odakle ste ga kupili? Ne možete da imate 4 stana. Kako ste ih platili? Dakle, platili ste ih ili tako što ste zavlačili ruku u džep građana, odnosno u budžet, i uzimali iz budžeta nezakonito, ili tako što ste zloupotrebili ili svoju poziciju i uzeli novac od nekoga trećega da mu učinite nešto što mu ne pripada ili ne učinite nešto što bi trebali da ga kaznite. Znači, recimo, ako imate primere radi, evo najbolji primere, ja mislim slučaj Branka Vujovića. Zato što je on čovek koji je bio godinama zadužen za privatizaciju u Crnoj Gori. I to privatizaciju preduzeća koja su mahom prodata offshore firmama. Izvinite, to su podaci do kojih je zvanični podaci, apsolutno zvanični podaci. Dakle, čovek preko zvaničnih podataka. Preko zvaničnih podataka, zvaničnih registara javnih. Dakle, čovek je bio na čelu Agencije za prestrukturiranje privrede, privatizovan veliki broj kompanija. Te kompanije su se uglavnom ugasile nakon što su ti vlasnici otpustili radnike, prodali mašine itd. Znači, od Kapa, rudnika boksita, telekomama, sve što hoćete ozbiljno da je privatizovano, privatizovano je u vrijeme kad je Branko Vujović vršio tu funkciju. I u tom periodu Branko Vujović ima neko smišno malu platu. Uspijeva da kupi stan sebi, 2 stana svojim sinovima, auto sebi, auta sinovima, zaposli sinove u državnoj upravi, oni isto od nekih smišnih plata, onda promijene auto pa kupe još bolja. I mi kad pitamo gospodina Vujovića u redu, odakle vam novac za sve ovo, jer nemate kredite nikakve, nemate nikakvu ušteđevinu, nemate nikakvo poklon, nekakvo nasljedstvo ili bilo što slično. A sve bi to moralo da stoji, pretpostavljam, i u izvještaju imovini. Sve bi to moralo da stoji u njegovom kartonu izvještaju imovini. On kaže šta to nas treba da zanima. On kaže da su to neke pozajmice i nešto slično i da nema više šta da nam kaže. Dakle, čovjek je vršio javnu funkciju. Donosio je odluke o multimilionskim investicijama. U tom periodu, kada su se oko njega okretali milioni, on je zvanično živio od jedne mizerne plate, koja je to kasnije nešto malo porasla, ali ne i dalje je dovoljno da može sebi da priušti 3 stana, 3 auta i tako dalje. Dakle, to je prvi kandidat za Agenciju za sprečavanje korupcije. Da vidi... Da vidi kako je moguće da taj životni stil na takav način odudara. Upravo sam htjela da vas pitam. Često, ne znam da li gledate, i vi ste sigurno i na društvenim mrežama, pa onda čitam puno građana i građanke koji kažu, eto, ništa ne može da se promijeni. Dakle, čija je to obaveza da upravo, ne govorim za gospodina Vujovića, nego govorim za sve javne funkcionere koji su na javnoj sceni, dođe do tih podataka, uporedi i vidi da li se oni... Agencije. Agencije za sprečavanje korupcije. I zatim, dakle, dođe do onoga do čega smo mi recimo došli, do toga da se nikakvom matematikom ne može objasniti to obogaćenje gospodina Vujovića, da to dostavi tužilaštvu. Dobro. I sad, da li su oni, koliko mi je poznato, u zvaničnoj statistici, oni nisu utvrdili ni jedan slučaj neosnovanog obogaćenja? Nijedan. Apsolutno nijedan slučaj, ni po službenoj dužnosti, ni po prijavi, apsolutno nijedan slučaj neosnovanog obogaćenja. Oni nisu utvrdili, niti su o njemu informisali, jer nisu imali čemu da informišu tužilaštvo. Dobro, mislim, idemo dalje, ne znam, nije dobro, jer kaže Evropska komisija da nije dobro, da bi moralo mnogo bolje. Ali još jedno aktuelno pitanje je predlog izmjena zakona o sprečavanju korupcije, koji predlaže Demokratska partija socijalista, nekoliko poslanika, i koji zapravo sadrži rešenje da se odbornicima omogući da istovremeno budu predsjednici i članovi odbora direktora, što je po sadašnjem zakonu zabranjeno. Kakav je vaš stav o tome? Da li je to, izvinite, jačanje ili slabljenje borbe protiv korupcije? To je očigledno slabljenje borbe protiv korupcije. To je vraćanje na dalju politizaciju državne uprave koju smo koliko toliko bili riješili prije nekoliko godina, jer odbornicama zabranjeno bilo da budu u tim upravnim odborima. Znači, to je vraćanje političkih poslušnika na funkcije koje oni pitanje da li znaju da obavljaju ili ih obavljaju samo zato što su određenoj političkoj partiji. Prvenstveno govorimo o lokalnom nivou, znači to su lokalna preduzeća, javne
na preduzeće iz kojih će sad oni da ubiraju apanažu umjesto da se bave nekim drugim poslom ili da ih plaća njihova partija. Znači, to znači dalja privatizacija državne uprave. Mi vidimo da je to neka vrsta reakcije suštinski na ovu statistiku koju je Agencija za sprečavanje korupcije proizvodila, jer su i uglavnom odbornici bili meta, jer nije htjela da se bavi visokim funkcionerima, pa evo sada to odgovor DPS-a na to. Samo ću vam ukazati, koliko se sjećam, 4 su poslanika DPS-a podnijela te izmjene. Predlog tih izmjena. 2 su akteri afere Snimak. Jel' tako? Gospodin Petar Ivanović i gospođa Dalibor Kapević. Marta Šćepanović, Dalibor Kapević, Momčeva Martinović i Petar Ivanović. Gospođa Marta Šćepanović, nije ovo prvi put da predlaže izmjene zakona koje direktno štete borbi protiv korupcije. Ona je ta koja je predložila izmjene zakona o slobodnom pristupu informacijama, kada se i na osnovu izmjena tih zakona sada vlada Duška Markovića sve više dokumenata proglašava tajni. Znači, oni podaci koji su, o ironije, bili javni u vladi Đukanovića, u vladi Markovića sada nisu javni, jer su shvatili kako ih mi koristimo da otkrijemo njihovu korupciju. Vrijeme nam isteče, ali ima puno još nadležnosti Agencije za sprečavanje korupcije. Kažite nam još na kraju, ja sam izabrala evo još jednu oblast, to je zaštita zviždača. Imali smo slučaj, na vašem mjestu je negdje nedavno sjedio Milisav Dragović koji je bio prvi zvanični, dakle zviždač koji je dobio status zviždača od agencije, koji je negdje rekao da nije zadovoljan kako ga je agencija štitila, odnosno da ga ona jeste štitila, ali da se time ništa nije postiglo, nego da je čak samo povećan pritisak na njega. Eto, da vidimo šta vi kao članica savjeta agencije mislite o toj zaštiti zviždača i da li su zaista svi oni koji su bili jako važni i bitni zviždači, evo recimo kao što je Mirjana Drašković koja je 15 godina zviždi o nepravilnostima kad je riječ o ne znam, životnim namirnicama i zdravlju prije svega građana Crne Gore, nije dobila taj status. Kad je u pitanju zaštita zviždača, agencija se tu ponaša kao i svojim drugim oblastima. Znači, ono što može formalno da se uradi, što nisu politički slučajevi, da kažemo politički osjetljivi slučajevi, u tim slučajima nešto i uradi i pokuša nešto da postupi. Međutim, nema nikakvog autoriteta, pa smo vidjeli da je u slučaju zaposlenih u Željeznici njima suštinski nije pomogla, iako ih je zaštitila. Oni su rekli da jesu preduzeli mjere, ali da to nije doprinijelo da oni budu zaštićeni. Agencija nije imala autoritet, znači suštinski šefovi, znači njihovi nisu ni na koji način se ozbiljnije okretali prema toj odluci agencije. Međutim, nisu uspjeli da ostvare to što je bila namjera ili cilj. Međutim, kada su u pitanju neki slučajevi koji su negdje, da kažem, za javnost imali mnogo veći značaj u smislu, iako svaki zviždač naravno ima značaj jer on otkriva kako se zloupotrebljavaju državni fondovi ili bilo što drugo što može ugroziti javni interes. Ali, recimo, gospođa Drašković, kad je govorila o hrani i o tome šta mi suštinski jedemo, na taj način je direktno negdje ugrozila interese vrlo moćnog uvozničkog lobija, koji opet vlazi za vlast, kao što su u nažalvo sve naše biznis elite dominantno vezane za vlast. I u tom slučaju agencija, umjesto da joj zaštiti, umjesto da joj pomogne, agencija je našla formalne načine, kao u slučaju Patricije Pobrić, formalne načine da joj onemogući da postane, da bude zaštićena od strane te institucije. Dakle, to je nešto što je njen kontinuitet ponašanja i čime apsolutno nije ohrabrila zviždače. Znači, ona je poslala poruku. Ako imate da kažete nešto o političkoj korupciji, ako imate da kažete nešto što bilo čije interese ozbiljno ugrožava, mi ćemo uraditi sve da iz formalnih razloga izbjegnemo da vas zaštitimo. I to je jedna strašna poruka zato što ona suštinski urušava integritet agencije koja ima vrlo snažne mehanizme da zaštiti svakog zviždača koji otkrije korupciju. Prosto da podsjetimo izbog naših gledalaca i gledateljki da je gospođa Drašković više puta gubila posao, da je smijenjena posljednji put i sa mjesta glavne veterinarske inspektorke, a da smo pri tome, ako se sjećate, ja sam se sad sjetila dok ste vi pričali, imali jednu priču o tome aktualno u medijima da su upravo velike kompanije koje se bave uvozom i proizvodnjom, možda neke čak, ali uglavnom uvozom hrane, da su se bunile protiv čestog uzorkovanja, ako se sjećate, zbog toga što su rekli da to nije u interesu i čekanja onih rezultata. Sjećate se te cijele priče? Tako da se negdje tu postavlja pitanje, evo i za vas, za negdje kraj, koliko se iz ovih slučajeva može vidjeti da li je važniji javni interes da građani budu zaštićeni i njihovo zdravlje bude zaštićeno ili interesi velikih kompanija?
Tako, dakle, pričamo tu o hrani, pričamo o nečemu što jedu djeca, što jedu ljudi koji su bolesni, stari ljudi, znači što jedemo svi mi, to je par excellence pitanje interesa svakog od nas, bez obzira koju političku partiju podržavali, za koga glasali, šta mislili o ovim milionima pitanjima, to je interes svih nas koji jedemo to meso. Da li ono dolazi, da li je to meso zaraženo, da li je ta hrana dolazi, ne znam, iz Brazila u periodu kad je cijelom svijetu zabranjeno da uvozi hranu iz Brazila i slično. Dakle, da li je moguće da se do tog nivoa ide, da se do te mjere stavljaju interesi nekih pojedinaca koji su se vala više do sada obogatili toliko brutalno ispred interesa građana, da dolazimo u situaciju da ne znamo šta jedemo, da ne znamo da li se trujemo time što jedemo i da jedna žena koja je prvo i osnovno vrlo kvalifikovana za to što priča, jer je školovana za to što priča, koja radi godinama to, koja javno izađe, mjesto da bude zaštićena i da sav sistem stane u njenu zaštitu, jer ona zviždi iz javnog interesa, ne iz privatnog interesa. Dakle, da ta žena bude zaštićena, umjesto toga ona je predmet konstantnog progona. Jer ona nije jednom izašla da pokuša da upozori javnost. Konstantnog progona. I onda Agencija za sprečavanje korupcije šta kaže? Da Mirjana Drašković, koja zna se zašto je školovanje, koja je prebacila na potpuno drugo radno mjesto, da je sve urađeno shodno zakonu, jer je za Boga tako predviđeno aktom o sistematizaciji. Što je na potpuno nebuloze. Pa šta ako je njen šef samo aktom o sistematizaciji ukinuo njeno radno mjesto i otvorio ga na nekom drugo mjesto, jer je to, pa naravno, pokriju se papirima, pa to je ono što će svako da uradi. Drugo, u groju institucija vi imate akte o sistematizaciji koji se usvajaju svake 6 mjeseci ili svake godinu dana, to je živ dokument. I to je njima bi jedino obrazloženje bilo da ne zaštite Mirjanu Drašković. Na kraju, gospođo Ćalović-Marković, da li i dalje ostajete pri ovome da će doći do brzih promjena na čelu agencije? Šta će se zapravo desiti ja ne znam, u nekom će kratkom doći periodu? Do evo, šta će se desiti u kratkom periodu? Će li doći do nekih pozitivnih, još boljih? Mislim da će doći do pritisaka. Da li će doći do brzih promjena, to ćemo da vidimo. Ali sigurno sam da će doći do pritisaka. Kažem da ne znam hoće li doći do promjena, jer evo, pritisti su veliki kad je u pitanju Savjet radio televizije Crne Gore i uopšte nezavisnost javnog servisa, pa je pitanje do koje mjere će ti pritisti zaustaviti dalje urušavanje Savjeta radio televizije Crne Gore. Zato i za ovo to kažem. Sigurno sam da će biti pritisaka, sigurno sam da međunarodna zajednica nije zadovoljna kada su u pitanju ključne nadležnosti agencije, kada je u pitanju suštinski procesuiranje predmeta koji liče na aferu snimak, kad je u pitanju nezakonito obogaćenje javnih funkcionera, uopšte finansiranje političkih partija, zviždač i tako dalje. Dakle, sigurna sam da nisu zadovoljni, ali vidjet ćemo koliko će postojati politička volja da se zaista nešto i uradi. Jer kad su u pitanju evropske reforme, one se uglavnom sprovode na kašičicu, tako da se izbjegava realizovati ono što je bolno po politički establishment. Hvala vam što ste bili gošće večeras. Ja ću još jednom reći da mi je žao što također nije bio naš gost i direktor Agencije za sprečavanje korupcije Sreten Radonjić, koji inače nije dao do sada ni jedan bar televizijski intervju koliko je meni poznato. Nažalost, građani nisu mogli direktno da čuju u nekoj dužoj emisiji, a ne ovako u nekoj drugoj gdje se govori o cjelokupnom izvještaju, da odgovori na mnogo, mnogo, mnogo pitanja o kojima smo mogli večeras da razgovaramo. Još jednom vama hvala. Vidimo se nekom drugom prilikom. Poštovane građanke i građani, ovo je bilo sve u večerašnjoj emisiji Iz pravog ugla. Mi se vidimo naredne srijede u istom terminu. Do tada pozdrav i prijatno večer. Hvala vam na pažnji.